Poštovani kolege, mi s ovog dijela političkog spektra već godinama govorimo da je vaš pristup poljoprivredi poguban i za poljoprivrednike i za cijelo društvo. Sad je voda došla do grla, a vi ne želite priznati da ste bili u krivu, da ste donosili pogrešne odluke i ne želite promijeniti smjer. Seljaci su na cestama diljem Europe i što kažu? Opteretili ste ih s previše regulativa, uveli ste im previše restrikcija zbog takozvanog zelenog plana, doveli ste ih u nekonkurentan položaj s obzirom na jeftinu hranu iz inozemstva, ne dozvoljavate im da upotrebljavaju konvencionalno umjetno gnojivo i ukinuli bi im subvencije za dizel zato da ne zagađuju. Jeste li vi uopće pogledali koliko njih ima novaca za električni traktor? U Hrvatskoj čak Agronomski fakultet traži od svojih zaposlenika da idu na radionice u lezbijsku udrugu jer bez toga ne mogu dobiti novac iz europskih projekata. Koji je vaš cilj? Proglašavate kraj poljoprivredne proizvodnje u Europi. E pa ja se nadam da će prije tog cilja građani proglasiti vaš kraj na sljedećim europskim izborima.